بسم الله الرحمن الرحيم. قرآننا دستورنا هو فخرنا وأنيسنا هو عزنا هو جاهنا هو نورنا لطريقنا. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kersa. هو عزنا هو جاهنا هو نورنا www.kerser-lins.com. أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم؟ أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم؟ أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم؟ أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم؟ قمم العلا بعقولهم. إن الحمد لله أحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. بسم الله الرحمن الرحيم. سيئات أعمالنا قرآننا دستورنا هو فخرنا وأنيسنا هو عزنا هو جاهنا هو نورنا لطريقنا. قرآننا دستورنا هو فخرنا وأنيسنا هو عزنا هو جاهنا هو نورنا لطريقنا. أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم؟ أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم؟ أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم؟ أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم؟ قمم العلا بعقولهم. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Od Ubade ibn Samita radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko posjedoči da nema drugog boga osim Allaha tebareke ve teala jednog jedinog koji nema sudruga i da je Muhammed Allahov rob i njegov poslanik, i da je Isa Allahov rob i njegov poslanik, i njegova riječ koju je dao Merijemi i ruh od njega, duša od njega, i da je džennet istina, i da je vatra istina, uvešće ga uzvišeni Allah u džennet shodno njegovim dijelima. Ahređahu, bileže ga njih dvojica, to jeste Buhari i Muslim. Mi smo počeli govoriti o hadisu Ubade ibn Samita i došli smo do riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme wa ruhun minhu i da je Isa alejhi selam duša od Allaha tebareke ve teala. Kaže Ubej ibn Ka'b radijallahu anhu duša od njega, to jeste Isa a.s. je jedna od duša koju je stvorio uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Potom je upitao, elestu bi rabbikum, pa je ona kazala, kalet bela, kao što su drugi kazali, kalu bela, jesi svakako, ti si naš gospodar. A opis Isa a.s. da je duša od Allaha tebareke ve teala, što su neki pogrešno razumjeli kako ćemo vidjeti, ne znači da je Isa a.s. dio stvoritelja azzawajal, nego znači da je duša od njega, to jeste on ga je tebareke ve teala stvorio i možemo slobodno kazati da je sve od njega. Kako kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, وَسَحَرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ i on vam je počinio sve što je na nebesima i sve što je na zemlji, جَمِيعًا مِنْهُ sve je od njega. Pa tako je Isa alejhi selam od njega, tako su i drugi, znači ljudi, od njega tebareke ve teala. Pa je, znači, od njega
stvorenjem stvoritelja Azze wa Jel. Pa je Isa a.s. kao drugi sinovi Ademovi, kako kaže uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ A kada ga stvorim i udahnem u njega od svoje duše. Kada ga stvorim i udahnem u njega od svoje duše. Kao što došlo u drugom ajetu, inne mesele Isa inda Allahi ke mesele Adem. Halekahu min turabin, thumme kala lehu kun fe jekun. Primjer, Isa a.s. kod Allaha zaođele kao primjer Adema. Stvorio ga od zemlje, potom mu rekao budi i on je bio. Spominje Ibn Đerir od Vahba Ibn Munebbiha da je Džibril a.s. puhnuo u džep od odjeće Mereme a.s. pa je tako bilo udahnuće, znači u njenu maternicu. A kaže Sedi, poznati mu Fesir, da je to bilo putem prsa. I kaže Ibn Đerir, kaže se da je puhnuo u njen džep ili u njen rukav. Pa je Džibril a.s. puhnuo, a uzvišen je Allah te barek tala šta? Stvorio riječju kun, budi i ono biva. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ Pa kada ga stvorim i udahnem u njega. Pa je to znači dvoje šta? Razdvojeno. Stvaranje i udahnuće. Pa neka je slavljen stvoritelj tebarake od Allah koji stvara i pored koga se niko drugi ne obožava. Ovdje kažu kršćani, muslimanima, pogledajte da je Isa ruh ili duša od Allaha. Pa je on dio Allaha. Da je Allah visoko iznad onoga što mu pripisuju. No međutim, naša ulema odgovara pa kaže nije ovo svojstveno samo Isau a.s. nego i drugim ljudima. I drugim ljudima. Jer je sve to od Allaha tebarake wa ta'ala. Sva znači stvorenja. Kako kaže uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala džemijan minhu osahara lekum ma fi samavati o ma fil ardi džemijan minhu. I počinio je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Sve od njega. Sve je od njega tebarake wa ta'ala. Sve je od njega u kom smislu? U smislu stvaranja, ali tako? U smislu stvaranja. I ome hadisu je isto odgovor židovima i odgovor je znači sa druge strane kršćanima. Odgovor židovima koji kažu da je Isa a.s. dijete nemoralo, odnosno kopile. Pa je uzvišen Allah te barake od ta'ala i jednu i drugu postavku negirao i uležao, utjerao u laž one koji tako govore. Pa kada se kaže od njega misli se da je njegovo stvorenje. I mi možemo kazati da je sve od Allaha te barake od ta'ala. Možemo kazati da je sve od stvoritelja Azza wa Jalla. Pa kada kažemo za bilo koje stvorenje, možemo ga u tom kontekstu pripisati da je Allahovo. Da je Allahu azzužel jer ga je on stvorio. Pa je ovdje došli smo između dvije krajnosti. Između jednog ekstremizma i tiranije. Ekstremizma koji Allahu tebarake ve teala pripisuje dijete ili kaže da je on Bog ili da je dio božanstva ili da je jedan od trojice i tako dalje, a imamo drugu tiraniju koja kaže da je to dijete nemorala, da je počinila nemoral. Marijama alejhis salam.
Allahu tebarake ve teala i jedan i drugi put naziva dalaletom. I na nekoliko mjesta u Kur'anu spominje, znači o tome i diže El Mesiha, sina Merjemina, na visoko mjesto. I pojašnjava da je on jedan od najboljih poslanika. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. I kada smo uzeli ugovor od poslanika i od tebe i od Nus i od Nuha i od Ibrahima i od Musa i od Isa sina Marijama. Pa je spomenuto ovdje pet poslanika, odnosno najboljih odabranih poslanika ulul azmi min ar-rusul, za koje Allah tebareke ve teala kaže: "Fasbir kema sabara ulul azmi min ar-rusul." I ti se strpi i ti se strpi kao što se strpili ulul azm odlučni poslanici, odnosno ta najbolja skupina poslanika, od koji je svakako Isa alejhiselam, a najbolji među njima je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, a mi ne pravimo nikakvu razliku među poslanicima u smislu vjerovanja u njih. Pa ovdje imamo dvije skupine, jedna se pripisuje muslimanima, a druga su kršćani, džehmije i kršćane. Džehmije kažu, pogledajte, da je Isa, alejhiselam, stvoren. Čime je stvoren? Wa kelimetuhu elqaha ila Marijem. I duša koju je dao, i riječ koju je dao šta? Marijemi. Stvoren je od čega? Od riječi. A Isa a.s. je stvoren. Što znači da je Allahova riječ šta? Stvorena. Jer je Isa a.s. ta riječ. A Isa je šta? Stvoren. Pa je onda riječ šta? Stvorena, je li tako? Imate s druge strane kršćane koji kažu a Isa nije stvoren. Prema tome Allahova riječ nije stvorena. Onda je Isa šta? Dio božanstva. Dio je te riječi, znači on nije stvoren, jer sve što je stvoreno može biti božanstvo. Pa kažu, Isa nije stvoren, budući da Allahova riječ nije stvorena, onda Isa šta? Dio stvoritelja tebareke ve teala. Što je svakako pogrešno. Što je svakako pogrešno. Stvari koje se, draga moja braćo, pripisuju Allahu tebareke ve teala, mogu se podijeliti u dvije vrste. Dobro, sada pazite. Možemo pripisati nešto, da kažemo, nešto Allahovo. Nešto Allahovo. Te stvari koje se pripisuju stvoritelju tebareke ve teala mogu se podijeliti u dvije vrste. Mogu se podijeliti u vrstu da pripišemo, pa da ta stvar bude stvorena u stvoritelja azeuđel, kao da kažemo sema'ullah ili ardullah. Allahova nebesa ili Allahova zemlja. U smislu stvaranja. I to se odnosi na sve, znači na sva stvorenja. I možemo pripisati mu drugu stvar sa kojom je on zadovoljan i koju posebno tebarak ve teala želi istaknuti, kao da kažemo, na primjer, Bejtullah. Bejtullah il-Atiq. Drevni Allahov hram ili kuća ili džamija. Dobro. Prvi put kada smo pripisali Allahu tebarake ve teala, pripisali smo mu stvar koju on stvorio. Pa se s te strane sve stvari mogu pripisati. A drugi put kada uzvišeni Allah pripiše sebi nešto, to pripiše radi tešrifa. Radi odlike te stvari da ukaže posebno na nju. Da ukaže šta posebno? Na tu odliku. Imamo stvar koja se može pripisati Allahu azzawajal, koja ne može opstojati sama po sebi. Takva stvar biva jedno od svojstava Allaha azzawajal. Ovo će nam pomoći da razumijemo ovo o čemu govorimo. Pazite. Imaju stvari koje ne opstoje same po sebi. Pa kada se pripišu Allahu tebarake ve teala, budući da ne mogu opstojati same po sebi, one bivaju njegovo šta? Svojstvo. A imamo druge stvari koje kada se pripišu Allahu azzawajal, a opstoje same po sebi, one ne bivaju Allahovo svojstvo.
Navešćemo primjere da to razumijemo. Kada kažemo, na primjer, Bejtullah, Allahova kuća. Opstoji li kuća sama po sebi? Ima li kuća? Postoji? Postoji. Ne može kuća biti šta? Dio stvoritelja. Jel u redu? Ne može se vezati stvoritelja s te strane da je njegovo svojstvo. Kada kažemo Ardullah, Allahova zemlja, može li ona biti svojstvo Allahovo? Ne može. Ali kada kažemo Sem'ullah, Allahovo čulo, sluha, ili Basarullah, Allahov vid, zašto ovdje kažemo da je vid svojstvo? Zato što vid ne opstoji šta sam? Ima li nešto što vi kažete, ovo je vid, pogledaj, ovo je vid? Ovo je sluh? Ima li? Ima nešto kaže ilmullah, Allahovo znanje. Ima li nešto da kažeš pogledaj ovo je znanje i pokažeš a ono opstoji same po sebi? Nema. Nego to svojstvo se mora pripisati. Ko, kada kažemo vid, mora biti neko ko vidi. Kada kažemo sluh, mora biti neko ko šta? Čuje. Kada kažemo znanje, mora imati neko ko posjeduje to znanje, jer znanje ne može biti u havi da stoji, da je izgrađeno ili da je nešto pipljivo materijalno. Jel u redu? Pa stvari koje se pripišu Allahu tebarake o teala, onda bi se mogli s te strane, tu dolazi do nerazumijevanja. Pa ljudi, Bejtullah, možeš onda kazati, ako je uzvišen Allah nazvao da je Kaaba Bejtullah, onda znači to je dio Allaha. Ili to je svojstvo? Nije. To je nazvao radi časti i veličine tog objekta, jer on opstoji sam po sebi. A da ne opstoji sam po sebi, onda bi bio šta Allahovo svojstvo. Njegovo bi svojstvo bilo. To bi bilo Allahovo tebarek utala svojstvo. A sva svojstva moraju imati nekoga koji je opisan tim svojstvima. Jer svojstva znači ne mogu biti sama, ne mogu biti sama za sebe. Pa kada kažemo za prvo, na primjer, Ardullah, tu se odnosi na stvaranje. Pa smo tu potvrdili šta? Rububijet. Jel u redu? A kada kažemo drugo, Bejtullah, tu smo potvrdili šta? Uluhijet. Jer je Bejt radi ibadeta. Jel u redu? Pa smo znači potvrdili i teuhidu uluhije i teuhidu rububije na takav način. Pa je znači Isa a.s. i duša od njega te barake otala nikako dio Allaha, kao što su šli kršćani, ili kažu da je sin, ili kažu da je Boži sin, jedno mišljenje, ili drugo mišljenje da je on Allah, ili treće mišljenje da je on jedan od trojice, dio Allaha. Širkčine, jeli tu, klasični. Iako je sve to, jeli, širk. No međutim, ispravno je, bez ikakve sumnje, ono na što Kur'an ukazuje, i u što nikakve dojbe nema, i to je teuhid, i to je vjerovanje, a u protivnom je sve širk. Da se kaže Isa a.s. je Allahova riječ koju je dao Merjemi i duša od njega, to jeste on ga je te baraktala stvorio sa budi i on je bio. Dalje kaže poslanik s.a.v. u ome hadisu wal džennete haqqun wan nare haqq, i da je džennet istina i da je vatra istina. Da se znači vjeruje i u jedno i u drugo, da se vjeruje u ova dva velika Allahova tebarake u tala stvorenja koja je stvorio, da bi nagradio sa njima svoje pobožne robove i da bi kaznio, odnosno da bi nagradio sa dženetom pobožne robove, jer je dženet Allahova milost, kako došlo od Isu, kojim će se smilovati svojim ljudima, a vatra je Allahova azevođel, njegov azab ili njegova kazna sa kojom će kazniti svoje nepokorne robove. I postanje dženeta i džehennema je jasno mutevatir tekstovi, kako Kur'an, tako sunnet, znači bezdvojbeno ukazuju na postojanje ova dva stvorenja. Ne kao što neki kažu, džennet, on ne postoji. Džennet je samo nešto čime uzvišeni Allah plaši robove. Kao kada ti svome djetu kažeš progutat ćete zmaj. A zmaja nema. Tako kažu džennet i džehennem, uzvičeni Allah, plašite da budeš dobar, da budeš bogobojazan, da budeš pokoran, ali nema toga. Jeselam, što će onda trećina Kur'ana u džennetu i u džehennemu i o kaznama i o nagradama, i zbog čega onda to?
ako ne postoje džennet i džehennem. To je jedna zabluda da se kaže, i to je ona veća zabluda da se ne postoje. A druga zabluda koja je manja, ali je zabluda, i opasna je, da se kaže da džennet i džehennem nije stvoren. Da će tek biti stvoreni kada bude bilo potrebe šta? Kada ljudi budu ulazili na sudnjem danu, a sada nisu stvoreni. I imam osjećaj da je naš prevod mushafa od profesora Besima Korkuta, rahimehullah, da ga uzvišen je Allah nastani u najveće deređe dženneta, da je preveden u tom svjetlu. Kada se prevodi, kaže se i džennetske baše kroz koje će rijeke teći. Kroz koje će rijeke, znači u budućem vremenu. A treba kazati kroz koje rijeke teku. Tako treba prevesti. Džennetske baše kroz koje rijeke teku. To je ispravan prevod. Jer su one prisutne sada i tu su i rijeke teku. I poslanik sa osam je vidio je džennet i vidio je džehennem i opisao nam je šta se dešava u jednom i šta se dešava u drugom. I znači kuranski tekstovi jasno ukazuju da su ta dva stvorenja već stvorena. Da je to završeno. Njihove blagodati će se u džennetu povećavati, to svakako. No međutim, osnova dženneta to je stvoreno i to je uzvišeni Allah tebarek teala pripremio svojim odabranim robovima. Kaže uzvišeni Allah azza vejel: "Sabiku ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, uiddat lil-ladina amanu billahi wa rusulihi." I vi požurite, hitajte ka džennetu čije je prostranstvo ili čija je širina kao nebesa i zemlja. Pripremljen je za one koji se Allaha tebareke ve teala boje i koji vjeruju u njega i koji vjeruju u njegove poslanike. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Fattaku an-nara allati waquduha an-nasu wal hijara." I bojite se vatre čije će gorivo biti kamenje i ljudi. "Uiddat lil kafirin," pripremljena je za nevjernike. Pa je prvi pripremljen za džennet, pripremljen je za ljude koji vjeruju Allaha i koji vjeruju njegove poslanike, a druga je pripremljena za nevjernike. Pa je to Allahova tebarek teala nagrada kojom nagrađuje vjernike i njegova azza ve džalla kazna kojom kažnjava žestoko nevjernike. Pa je u vjerovanju u džennet i u džehennem vjerovanje u povratak Allaha azza ve džalla. Znači, vjerovanje u džennet i džehennem iziskuje vjerovanje u šta? U sudnji dan. Na sudnjem danu nema drugog, braću. Ima džennet i džehennem. Nema treće nedefinisane skupine ili mjesta u kome će ljudi boraviti. Na kraju sve mora završiti u jednom i u drugom i završava kako? Kako? Vječnošću. U redu. Vječnošću. Tako završava. Znači, vječnošću. I jedno i drugo. Pa može čovjek ući u džennet, pa da iziđe, kao što ćemo spominjati, i uđe u džennet, ali neće ući nikada u džennet, pa da iziđe iz njega. Jer u džennet neće ući nego vjernička duša nakon što se čovjek očisti potpuno od grijeha. I tada kada uđe, kada kroči u džennet, tada je završen. Zato su govorili, Selef je govorio, da jedna noga uđe u džennet, a druga nije, ne bi bio siguran da me uzvišeni Allah neće iskušati. Znači, kada čovjek potpuno uđe, tada znači kada se zatvore kapije, džennetski iza njega, nema više, ako Bog da, izlaska, i tada je vječnost. I tada će kazati džennet, o stanovnici dženneta vječnosti nema smrti, o stanovnici džehennema vječnosti nema smrti. Edhalehu Allahul džennete ala makjani minal amel. Uvešće ga uzvišeni Allah u džennet shodno dijelima koja je činio. Ovdje imamo, na početku je rečeno men šehide en la ilaha illallah. Ko posvjedoči da nema drugog Boga osim Allaha, edhalehu Allahul džennete, uzvišeni Allah će ga uvesti u džennet. Pa je ovo je ovdje kondicional. Došao je pogodbeni način. Ako ti kažeš to i to, bit će ti šta? To i to. Ako budeš učio, proći ćeš na kraju godine. Pa je to znači odgovor na ono što je uslovljeno prije toga. U drugoj predaji kod imama Muslima uvešće ga uzvišeni Allah na da izabere sebi na koju želi od osam dženeckih kapija da uđe. Da on sam izabere gdje će ući. To je došlo kod Muslima u Sahihu. Ono što je učinio dijela, bilo dobrih ili loši, pa kad čovjek uđe u dženet, imaće svoju deređu sodno, šta? Dobrim dijelima.
Teuhid ispravan će ga uvesti šta u džennet. Odnosno teuhid kojim je čovjek bio musliman. Uvešće ga u džennet. A nakon toga njegova deređa u džennetu ovisi o čemu? O dobrim dijelima koja je činio. O dobrim dijelima koja je činio. Kaže Al-Qadi Iyad ovaj hadis Ubade ibn Samita je ko kaže ove riječi, ovaj šehadet i znači uz to bude iskreno vjerovao i bude iskreno Allahu tebarek ve taala jednoću njegovu ispoljavao. Jer može čovjek kazati ove riječi, no međutim nije nakon toga pridržavao se onoga što zahtijevaju ove riječi ili nije ispravno vjerovao nakon toga, pa samo to, znači, kazivanje ovih riječi neće mu koristiti. I kaže dalje autor, a ko je autor? Muhammed, šejh Muhammed Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, kaže, walahuma i njima dvojici, koji je njima dvojici? I kod njih dvojice. Kod koje dvojice? Kod Buhari i Muslima. Min hadithi Itban, da je poslanik s.a.v. rekao, fa inna Allahe harrame ala nari men kale la ilaha inna Allah, jebtagi bi zalike vajha Allah. Kaže, pa uzvišeni Allah je zabranio vatri onoga ko kaže la ilaha inna Allah, želeći time Allahovo lice, odnosno njegovo zadovoljstvo. Ovo je dio podužeg hadisa koga bilježe Buhari i Muslim. Dio podužeg hadisa koga zabilježe Buhari i Muslim. Itban, Ibn Malik, Ibn Auf, Ibn Ajlan, Ensarija, poznati Asab od Benu Salim, Ibn Auf, umro je u vrijeme hilafeta Muavije radijallahu ta'ala anhu. Ovaj teuhid koji je ovdje spomenut je teuhid koga je izgovorio Ibrahim a.s. kada je rekao Rabbena vaj'alna muslimeni leke wa min zurrijetina ummeten muslimeten lek. Gospodaru, naš učini nas muslimanima tebi predanima, jeli, i od našeg potomstva tebi ljude predane. I kazala je Belkis, kazala je ove riječi, ko je Belkisa? Kraljica Savijeli koja je bila kod Ibrahim, kod Sulejmana alejhi selam kada je kazala Rabbi inni zalemtu nefsi wa eslemtu ma'a Sulejmane lillahi rabbil alemin. Kada je kazala gospodaru moj, ja sam sebi nepravdu učinila i predala sam se tebi sa Sulejmanom. Ovdje istislam koji je spomenut i od Ibrahima alejhi selam i od Bilkise predanost potpuna Allahu tebarake o teala. I kazao Ibrahim a.s. Inni vođehtu vođhije lilladhi fatara semavati wal ard hanifa uma ana minal mušrikin. I ja okrećem lice svoje onome koji je stvorio nebesa i zemlju kao pravi vjernik, hanifen, čist, znači hanif je onaj koji nema pred sebi širka. To je hanif. Uma ene minel mušrikin, i ja nisam mušrik. To je opet potvrda, znači. To je opet potvrda. Jer je čovjek u dužnost da bude iskren u svojim dijelima i u, znači, spoljašnjim i onim unutrašnjim, srčanim i da znači, nikome Allahu ne pripisuje ništa, odnosno da čini sva djela radi stvoritelja za oče. Kako kaže uzvišenje Allah te barak tala, ome yuslim vajhahu lillahi wa huwa muhsinun, fe kad istemseke bil urvati l-wuthqa. Ako se preda, ako se sasvim preda svome stvoritelju te barake o teala, i dobročinitelj je, uz sve to, on se uhvatio za najčvršću vezu koja neće, jelik, pući.
Pa je predanost ova, znači ihlas koji je suprotan širku. Koji je suprotan širku. Fekad istemseke bil urvatil uthka, taj se uhvatio za nečvršću vezu. Za razliku od onoga ko ne izgovori ove riječi iskreno, nego izgovori ih i nakon toga čini ono što negira značenje ovih riječi. Što negira značenje ovih riječi. Pa pored toga dovi i moli drugog mimo Allaha tebarake o teala ili slično tome čini, znači dovi kod kabura i traži od ljudi ono što mu ne mogu dati ili traži od mrtvi, što je sigurno dalalet. Jer čovjek nema šta tražiti kod kabura osim da dođe i da prouči dovu. To je njegovo, da ukopa mejta, da mu prouči dovu nakon dženaze i kad prolazi pod kabura da poselami i da prouči dovu i to je sve što se tiče kaburova. Oko kaburova nema ništa više. Jer ljudi najviše upadaju danas u širk oko kaburova ili jedna skupina ljudi upada znači u tu vrstu širka. Iako nije svaka stvar pored kabura koja se čini, nije širk. Svakako, jel? Jer čovjek može ponekad činiti stvar koja je po svojoj spoljašnosti širka da ne bude širk. Naprimjer, čovjek došao na kabur i klanja na kaburu. Poravnao sebi zemlju i popeo se na kabur i klanja. Njegov šejh bio tu, skupa se ljuljali po halkama i sada se on sjetio nešto šejha i došao da klanja tu dva rekiata. Je li to širk? Baš tako. Zavisi, to je zabranjeno bez sumnje, tu se ne razilazimo. No međutim, da li je taj čovjek koji to čini mušrik? Gleda se. Ako čini ibadet tome mrtvacu, kogod da je, taman da je to kabur jednog od poslanika, taman da je kabur najboljeg poslanika i čini njemu ibadet, on je završio svojim islamom. To je širk bez sumnje ikakve. No međutim, ako on kaže, ne, ja sam došao do ovdje, klanjam, ja seždu činim Allahu i Allahu se klanjam i samo njega dovim, ali smatram da je zemlja moga šeha gdje je ukupan, da je to posebno mjesto koje ima posebnu vrijednost i moj će namaz biti vrijedniji na tome mjestu. Ali ja Allahu činim seždu. Je to širk? Nije. To nije širk. Iako većina ljudi koji danas tavafe, bojim se da nemaju u srcu ovo što bi spasilo širk. Nego imaju, znači, da traže od mrtvoga ono što im ne može dati, da se njemu obraćaju u tegobama i znači u mukama, da im on pomogne i upućuju ibadet, jer je dova ibadet i dova se ne smije upućivati, znači nikome osim Allahu tebarake wa ta'ala, našto ne mrtvi. Iako je čovjeku dozvoljeno da traži pomoć od ljudi u onome što mu mogu pomoći, što je u, znači, njihovom domenu, neće smetati da mu pomognu. Pa iz toga nužno znači da čovjek zna šta se dešava i da zna razlikovati. Jer ponekad određene stvari kada se kažu ili kada se učine mogu djelovati. Naprimjer, mi smo prije spominjali ovdje. Spominjali smo Allahu je sve, pa da kažemo Allahova zemlja je ispravna. Da kažemo ispravno je kazati Allahova nebesa, Allahov rob. Je li ispravno kazati za crkvu da je Bejtullah, da je Allahova kuća? Evo vidite. Vidite sada. U red, pogledajte. Je li uzvišeni Allah te vrata sve stvorio? Jeste. Sve što je na zemlji njegovo? Jeste. Mi kada kažemo za crkvu da je Bejtullah, slušajte me dobro, u smislu da je uzvišeni Allah, da je to sve njegov, da on vlada sa svačim, s te strane nema šta? Nema ništa sporno tu. Jel u redu? Mi kada kažemo za nevjernika koji širka Allahu čini da je Allahov rob, ima tu šta sporno? Mi smo svi Allahovi robovi. Ali imaš pokorne i nepokorne. Kada kažemo da je crkva Allahova kuća, s te strane ne bi smetalo. Ali mi to ne trebamo i možemo kazati, ne smijemo govoriti zbog jedne druge stvari. A to je, kada ti kažeš Allahova kuća, to odmah kod čovjeka u njegovom razumu pravi sliku da je to kuća kod džamija gdje se uzvišeni Allah obožava. I tu se stvara šta? Pogrešno shvatanje i razumijevanje, a nije razumijevanje ono je prvom svijetu, pa s toga se to ne smije kazati. Iako bi bilo u osnovi
S te strane ispravno da se kaže, jer sve što je na zemlji to je Allahov. Ali nije smisao Allahova kuća da ona kuća počasti koju uzvišeni Allah voli, ne nego to je kuća u kojoj se čini širka Allahova za vođel. Pa je on ne voli, ali nije sve što je na zemlji da uzvišeni Allah voli. Je li tako? Pa uzvišeni Allah ne voli širk, a on ima na zemlji. I ne voli ljude koji čine širk, ali oni postoje. Ali su oni Allahovi šta? Robovi njegova? Možemo zato mušriku kazati, ti nisi Allahov stvorenje? I nisi Allahov rob? Ne možemo. Ne mora znaš da sve što ima i pripiše se s te strane Allahu u smislu njegovog posjedovanja, on sve posjeduje što je na zemlji, da je s te strane, jeli, da je to, jeli, pogrdno. Ali kažemo, treba to izbjegavati zbog pogrešnog shvatanja te riječi. Jest. Stoga riječ, la ilaha illallah, riječ ihlasa, najistinitije riječi na osnovu kojih opstoje nebesa i zemlja, jer je to najveća istina, a bez istine ne može postati nebesa i zemlja, a vrijedit će znači čovjeku koji izgovori te riječi čisto iz srca i da bude ono što je u srcu na jeziku. Ne kao hal i stanje munafika koji govore jedno, a drugo rade. Bileže Buharija i Muslim od Enesa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Muazu ibn Džebelu koga je stavio na jahalicu iza sebe. Pa mu je rekao, o Muaze, pa mu je rekao, odazivam ti se Allahov poslaniće. Pa mu je rekao, ponovo nakon vremena, o Muaze, kaže, odazivam ti se Allahov poslaniće. Pa mu je ponovo rekao istu stvar. Pa kaže, odazivam ti se Allahov poslaniće. Pa mu je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ta'ala 'ala an-nar. Nema, kaže o Muaze, jednog čovjeka koji iskreno posvjedoči iz svoga srca da nema drugog boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik, a da neće biti zabranjen vatra džehennemska. Kada je to čuo Muaz ibn Džebel, kaže, ja Rasulullah, efela uhbiru bihin nas, fe estebširu, kaže Allahov poslaniče, zar neće otići obavijestiti ljude, da se raduju toj velikoj blagodati. Pa kaže poslanik, salame, kale, izen je tekilu, onda će, kaže poslanik, onda će se, kaže, prepustiti tome. Pa neće ništa šta raditi. Prepustit će se tome. Pa nije govorio ništa. Fa ahbere biha muazun a indeme utihi te esuma. Pa je obavijestio Muaz o tim riječima ili tom hadisu na smrtnoj posteli. Te esumen. Bojeći se grijeha ako šta ne prenese hadis. Ako ne prenese hadis. I bilježi ga Buharija sa drugim lancem prenosilaca, isto tako od Enesa. Kaže, spomenuto mi je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Muazu ibn Džebelu men, da je rekao Muazu, kaže, men laqi Allaha la yushriku bihi shay'an dakhala al-jannah. Kaže, ko sretne Allaha a ne čini mu širk, ući će u džennet. Pa kaže, afala ubashiru an-nas, kaže, za neće obavijestiti ljude Allahov poslanik o tome. Pa je rekao, la inni ehafu en jetekilu, kaže, nemoj, bojim se da se ne prepuste, da se ne prepuste tome. Pa ovi nam hadisi ukazuju da čovjek koji kaže iskreno la ilaha illallah iz srca, da mora time ostaviti širk. Ne smije, znači, pri njemu biti ništa od širka. Jer ako ima, znači, te riječi nisu rodile plodom, odnosno nije se, nisu bile izgovorene iz srca, znači, iskreno. Šehul Islam Ibn Temije kaže, ovaj hadis i hadis koji je spomenut u ovome smislu su hadisi i odnose se, znači, na ljude koji ih kažu ove riječi i umru na tome. Jel u redu? Izgovori i nakon toga preseli, znači, preseli na tim riječima. Ko kaže iskreno la ilaha illallah, ući će u džennet. Iskreno ko kaže takav
se približava svome gospodaru. Prvo teobom i potom izbjegavanjem činjenja loših dijela i činjenjem čega? Dobrih dijela. To znači iskreno. Pa ko umre u takvom stanju, došli su mutevatir hadisi da će ljudi, da će takvi ući u džennet. Imate mutevatir hadise koji govore da će iz vatre izaći ljudi koji su kazali la ilaha illallah. I onaj u čijem srcu je bilo imana koliko trunak ili koliko zrno gorušice. I došli su mutevatir hadisi da ljudi koji govore la ilaha illallah da će oni ući u vatru. Zbog svojih šta? Grijeha koje su činili. I došli su mutevatir hadisi da je uzvišeni Allah zabranio da se vatri da jedu, da prži dijelove ili mjesta sežde, odnosno one dijelove tijela sa kojima se čini sežda. Pa je na nama obaveza da oslobodimo ostale dijelove od vatre. Znači uzvišeni Allah azzawajal nam je garantovao da neće pržiti dijelove kojima se čini sežda, a ostali dijelovi ostaju na nama. I došli su mutevatir hadisi da je uzvišeni Allah tebarake ve taala zabranio vatri onoga ili ko kaže la ilaha illallah i ko posvjedoči da je Muhammed Rasulullah. Ovdje imamo hadise koji su po svojoj spoljašnosti oprečni jedni drugima. Imamo hadise koji kažu da ko kaže la ilaha illallah da će ući u džennet. Imamo mutevatir hadise. Imamo hadise, one koji kažu, ko kaže la ilaha illallah da će ući u vatru, pa da će izaći iz vatre. U redu. I ovdje nema oprečnosti, jer ovi prvi ljudi koji su to kazali, bili su ljudi koji su bili na istikametu, nisu imali puno grijeha, imali više dobrih djela, pa ušli u džennet. Drugi, ušli u vatru zbog svojih grijeha, pa su opet završili šta? U džennetu. No, međutim, ima problem kod treće skupine, a to je ljudi gdje se kaže koji su zabranjene vatri. Ko kaže la ilaha illallah, zabranjene vatri. A ovi vamo kažu u hadisi, kazat će ljudi la ilaha illallah i opet šta uđu u... Jer ostavite oprečnost. Ovi hadisi, ove druge skupine kažu, i to su mutevatir hadisi, da ima ljudi koji će govoriti la ilaha illallah i ponovo ući u vatru džehennemsku zbog kojih grijeha. A imate drugu skupinu koji, ako nisu iskreni, svakako neće nikako u džennet ući. A imate drugu skupinu koja kaže la ilaha illallah i kaže se u hadisima da je zabranjen njima ulazak u vatru. Vatra je zabranjena njima i oni vatri. U jednima se govori da će ući, u drugima šta da? Ovi drugi hadisi koji govore o znači o ljudima da će ući u vatru, to su ljudi koji su imali znači puno grijeha. Ili su imali pri sebi mali širk. A govorili smo da je oko malog širka šta? Razilaženje među islamskim učenjacima. Da je razilaženje među. Pa ko kaže te riječi iskreno iz srca. Pazite sad. Koji kaže iskreno iz srca. Šta to povlači za sobom iskreno iz srca? Djela. Neminovno. Da radi, ako pogreši, da se odmah pokaje i da čini što više dobrih djela. I tako dođe na sudnji dan i iskreno je to rekao iz srca i nakon toga ima više dobrih djela od loših, pokajao se za loša, uzvišeno je Allah mu oprostio, imao više dobrih i ušao u džennet. Dok čovjek koji je rekao la ilaha illallah, a ušao u vatru, on je čovjek koji je to rekao i on ima osnovu imana. On je bio iskren u riječima, ali je to toliko izblijedilo da je činio loša djela, pa da je imao više loših djela od dobrih, pa da je ušao u vatru. Jel u redu? Pa tako imamo ovdje tri skupine ljudi. Znači nema ovdje znači neke, nema ovdje prave kontradiktornosti znači među ovim hadisima. Jer ko kaže iskreno iz srca, taj u osnovi neće šta? Griješiti. Ili ako slučajno pogriješi, odmah će se pokajati i raditi dobra djela. Odmah će se pokajati i raditi dobra djela i bit će mu Allah te barakala draži od svega i ono što je naredio i bit će mu mrže od svega ono što je uzvišeni Allah zašto šta? Zabranio. Pa će se znači držati šerijata kako treba
i svakako će daži nakon toga ili ući u džennet. Ako se sačuva velikog širka, ali njegovi grijesi budu brojni ili eventualno upadne u mali širk, ima brojne grijehe. I oni su nadmašili dobra djela. Ako mu uzvišeni Allah ne oprosti, takav ulazi gdje? U vatru. No međutim, ima dobrih djela, ali ima mali širk pri sebi. Kazali smo da veliki dio uleme kažu da i mali širk šta ulazi u onaj širk koga uzvišeni Allah neće oprostiti. Opet uđe u vatru. No međutim, nakon toga, nakon vremena će znači izići, odnosno neće ostati vječno u vatri. Znači ulazi zbog svojih znači grijeha koje je činio. Tako imamo tri skupine ovdje ljudi koji kažu la ilaha illallah. Imamo jednu skupinu koja kaže la ilaha illallah samo ponavljajući to za onima koji su izgovarali prije njih. Čuo je djedu svoju da izgovara la ilaha illallah i njenu svoju, a ne zna šta to znači. Niti zna šta to za tobom povlači. Osnovne stvari znači o toj riječi ne zna. Takvom neće koristiti riječ. Jer kada bi ljudi koji ne razumiju arapski jezik ponavljali la ilaha illallah cijeli život, a ne bi znali što to znači, ništa im to na sudnjem danu korist neće. Apsolutno ništa, po konsensusu uleme. Imate drugu skupinu koja će ući u vatru, govorila je la ilaha illallah, ući u vatru zbog svojih velikih znači grijeha koje su imali ili malog širka. Ako kažemo da ga uzvišeni Allah neće oprostiti, no međutim, oni su imali osnovu imana. I kada su izgovarali la ilaha illallah, oni su znali šta te riječi znači. Znali šta te riječi znači. I držali su se toga ili imali su pri sebi tu osnovu. Imali su pri sebi tu osnovu. Jer, braćo, obaveza je običnom čovjeku da zna šta ove riječi znače u globalu. Jel u redu? Kada obični čovjek, musliman, kaže la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, njemu je obaveza da zna šta ove riječi znače u globalu. Ne mora poznavati detalje i pojedinosti. Jel u redu? Detalje i pojedinosti ne mora poznavati. Jer ako bismo kazali da obični čovjek mora poznavati detalje i pojedinosti, šta je onda ulema? Što će raditi ulema? Onda će obični svijet biti šta? Ulema, je li tako? To je posao uleme. Detalje da pojašnjava, ali obično, znači osnovno, globalno značenje mora poznati musliman koji izgovori, u protivnom te riječi neće koristiti. I navodili smo primjer da čovjek koji ne zna značenje te riječi, kada bi cijeli život izgovarao, ništa mu to neće koristiti, jer mora znati, znači, zato se kaže iskreno iz srca. A kako će biti iskreno iz srca, ti ne znaš šta to znači. Gdje onda iskrenost? Nema, svakako, jel? Nema te iskrenosti. Pa ako čovjek dođe, znači, sa dijelima, mnogo ima loših dijela koja oslabe njegov iman i oslabe ubjeđenje njegovo u riječi la ilaha illallah. Jer ne može, braćo, čovjek imati ubjeđenje jako, jekin jak i raditi loša dijela. Ne može. Nego znači mora taj jekin, on prati dijela i oni su znači povezani. Oni su povezani. Stoga činjenje dobrih dijela povećava čovjekov iman, a činjenje loših dijela smanjiva njegov iman. Pa ako bude mu, znači, više loših dijela, ući će u džahnem, osim ako mu uzvišeni Allah te barek tala oprosti. Pa imate, znači, ljude koji će izgovarati ove riječi, ali iman slab. Izgovara ih, no međutim, neće, znači, od njih imati puno koristi. Kao da čovjek spava i izgovara la ilaha illallah. Ništa. On spava, on je odsutan. Tako i ljudi izgovaraju la ilaha illallah na jeziku, no međutim u stvarnosti, znači nema, ili sluša Kur'an, a nešto ne osjeća posebno ljubav prema Kur'anu, ili čini druga loša djela koja ljudi obično čine, ili ne voli činiti dobra djela, ili ne voli slušanje Kur'ana, ili ne voli da se druži sa bogobojaznim ljudima i slično. I slično tome, voli da se druži sa pokvarnjacima, griješnicima i slično sličim njima. Znači, u takvog čovjeka je oslabio njegov iman, dogara, može potpuno izgoriti, može ostati od njega osnova, znači, uglavnom, u velikoj je čovjek opasnosti. Kaže Hasan al-Basri, lejse li imanu bit tehalli, wala bit temenni,
ولكن ما وقر في القلب وصدقه الأعمال. Kaže, nije iman po željama i po kićenjima, već je iman ono što je u čovjekovom srcu i ono što potvrde njegova djela. Femen kale hajden wa amile hajden kubile minhu, pa ko bude govorio dobro i radio dobro, bit će mu primljeno. Vomen kale hajden wa amile šaran lem yukbel minhu, ako bude govorio dobro, a radio loše, neće biti primljeno od njega. I kaže Bekir ibn Abdillah al-Muzani, ma sabaqahum Ebu Bekrin bi kestrati sijamin wala salatin walakin bi šein wakara fi kalbihi. Nije, kaže Ebu Bekr, pretekao njih, misli se na sahabe, sa puno posta i namaza, već sa onim što je bilo u njegovom srcu. Znači sa jakim jekinom. Kako je došlo u predajama, da kada bi se vagao iman Ebu Bekra sa imanom ummeta, da bi šta? Prevagnuo. Ali ovo su riječi Omera, nisu riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kao riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to je neispravno, nego ispravno da su to riječi Omera radijallahu ta'ala anhu, da je to Omer kazao. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije, u ome hadisu je dokaz da u imanu nije dovoljan samo izgovor bez ubjeđenja, niti obratno. Mora čovjek imati i izgovor i ubjeđenje. I u njemu je dokaz da ljudi koji imaju potpuni teuhid da neće ući u vatru. I dokaz je u njemu da čovjek mora raditi djela samo radi Allaha tebarek tala, iskreno da ima ihlas i da ih čini shodno sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nakon toga autor je spomenuo predaju Ebu Sejda al-Hudrija od Musa alaihi salam, da je tražio svoga gospodara da mu kaže nešto po čemu će ga spominjati, čime će ga moliti. Ćemo inša Allah ta'ala nastaviti u tome govoriti u našem narednom druženju. Allah ta'ala anam. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Augsburg, ili na web portalu www.kesser-linz.com. أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم قمم العلا بعقولهم Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Augsburg, ili na web portalu www.kevser-linz.com. الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم قمم العلا بعقولهم